Viseći most na Limu u Prijepolju kao simbol grada čeka sanaciju. Urađen je laborat koji je pokazao značajne oštećenja. Broj rođenih u 2022. godini u Prijepolju manji za 152 od broja umrlih. Najčešći uzrok smrtnosti su bolesti sistema krvotoka. Otvoren konkurs za besplatnu banjsku rehabilitaciju za penzionere i penzionerke sa primanjima nižim od 39.850 dinara. O konkursu razgovaramo sa predsjednikom Udruženja penzionera Prijepolje Ljubišom Vukovićem. Kapiten košarkaške reprezentacije Bogdan Bogdanović i standardna članica ženskog tima Srbije Aleksandra Crven-Dakić proglašeni za najbolje u 2023. godini u tradicionalnom izboru Košarkaškog saveza Srbije. Zbog značajno nižih temperatura koje su najavljene za danas i naredne dane, iz policijske uprave u Prijepolju apeluju na vozače da adekvatno pripreme svoja vozila za put i da obavezno koriste zimsku opremu. U četvrtak hladno i bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 3 stepena. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Opština Prijepolje planira sanaciju jednog od simbola Prijepolja, visećeg mosta. Angažovala je i firmu Most Projekt AD iz Beograda da uradi elaborat o proceni stanja materijala i konstrukcije mosta. Stanje mosta, starog skoro 70 godina, toliko je loše da u lokalnoj samoupravi pominju mogućnost da bi se mogao graditi i potpuno novi most. Opština Prijepolje opredelila je 1.310.000 dinara kako bi firma Most Projekt AD iz Beograda uradila dva elaborata o proceni stanja visećeg mosta i elaborat o merama sanacije. Prvi elaborat je urađen, na drugi će se sačekati sve dok opština ne odluči da li je uopšte i potreban. Mi smo 5. januara dobili prvi elaborat o stanju i nismo uspjeli detaljno da se pozabavimo tim elaboratom, ali smo već na prvo oko vidjeli da, na prvi pogled vidjeli da most čeka totalna rekonstrukcija. I sada ćemo u narednim danima na privremenom organu, gdje će biti tema jedna od tačaka dnevnog reda, viseći most, da odlučimo da li ćemo da idemo u totalnu rekonstrukciju mosta i da nastavimo ovaj ugovor da radimo taj elaborat o potrebnim merama koje je potrebno sprovesti da bi most bio u upotrebi ili da idemo na izgradnju novog mosta. U elaboratu je između ostalog navedeno da je most u lošem stanju kako u onom delu koji je vidljiv, tako i u delovima koji se nalaze pod zemljom. Mislim da je brže i bolje da idemo na, to je neko moje mišljenje, na izgradnju, na projektovanje, no, izgradnju novog mosta nego na sanaciju postojeće. Jer kada bi išli na sanaciju, morali bi prvo da ovaj most legalizujemo, pa da onda tražimo dozvole, da radimo projekat sanacije. Možda je jednostavnije i bolje da uradimo projekat novog mosta i da možda i dobijemo neka sredstva za izgradnje. Svakako je to zanimljiva ovaj, možda i za neke potencijalne financijere da budu financijeri jednog ovakvog simbola Prijepolja. Najava da bi umjesto postojećeg mogao biti podignut novi most sa sobom nosi sumnju, ali i zebnju. Jer pogledajmo šta se desilo sa mostom u Šarampovu. Gotovo da nema traga od njegovog starog izgleda. Rekonstruisan je više od 3 godine, a pao je na testu izdržljivosti sa prvim većim nadolaskom Lima u novembru 2022. godine, kada su oštećeni delovi stopa. Kako da budemo sigurni da će viseći most kao simbol Prijepolja zaista to i ostati, a da neki novi neće biti njegova loša imitacija? Akcenat će tu biti stavljen da u samom projektnom zadatku da most mora biti u izgledu kao i stari most. I u izgledu i u svim ostalim elementima. Naravno, tu će biti novi materijali, možda neće biti daske, možda će biti neke ploče, ali svakako da most bude identičnog izgleda kao što je sada. To će nam negdje biti akcenat, ali opet kažem, to je neko moje mišljenje, opet ćemo tu da uključimo malo i stručne službe i ljude koji su radili elaborat prvi, da vidimo da li ćemo da idemo u drugi elaborat, da li ćemo da raskinemo ugovor i da idemo na projekat izgradnje novog. Radovi na pešačkom mostu preko reke Lim počeli su 1956. godine prošlog veka. Zabeleženo je da je kao građevinski tehničar u radovima učestvovao Velizar Čbajak. Most je bio osposobljen ne samo za pešake, nego i za prelazak konja pod tovarom.
Na mostu je 1971. godine posljednji put urađena ozbiljna rekonstrukcija nakon kidanja jedne sajle koja povezuje dve betonske kule mosta. Prema posljednjim zvaničnim podacima koje je objavio Republički zavod za statistiku, vodeći uzročnik smrti u Prijepolju u 2022. godini bile su bolesti sistema krvotoka. U Prijepolju je i te godine zabeležen negativan prirodan priraštaj. Broj umrlih veći je za 152 od broja rođenih. U Prijepolju je u 2022. godini preminulo 454 osobe, što je za 173 manje nego 2021. godine. Od ukupnog broja preminulih, 220 je umrlo zbog bolesti sistema krvotoka, što je i vodeći uzrok smrtnosti u Prijepolju. Drugi najčešći uzrok smrti bili su tumori, od kojih su preminule 82 osobe. Život je nesrećnim slučajem izgubilo troje ljudi, a šestoro ih je izvršilo samoubistvo. Broj živorođenih u Prijepolju u 2022. godini bio je 302, što je u odnosu na 2021. godinu manje za 13. Rođene su 161 devojčica i 141 dečak. Prosečna starost stanovništva u Prijepolju iznosila je 2022. godine 43,13 godina. Najmanje je onih sa 85 godina i starih 352, a najviše između 60 i 64 godine ukupno 2453. Na jednog lekara u 2022. godini bilo je ukupno 330 stanovnika, lečilo nas je 12 lekara opšte medicine i 60 specijalista, dok je na specijalizaciji bilo 26 lekara. U Prijepoljskom zdravstvenom sistemu bilo je 8 stomatologa i 5 farmaceuta. O konkursu za besplatnu banjsku rehabilitaciju za penzionere i penzionerke sa predsjednikom Udruženja penzionera Prijepolje Ljubišom Vukovićem razgovarala je koleginica Ljubinka Ljujić-Tomašević. Penzioneri i penzionerke čija mjesečna primanja nisu veća od 39.850 dinara moći će i ove godine o trošku Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje na oporavak u banju. Pravo na besplatnu rehabilitaciju u trajanju od 10 dana ove godine moći će da ostvare korisnici i korisnice starosnih, invalidskih i porodičnih penzija iz Prijepolja. Konkurs je otvoren od 9. januara, a prijave će trajati do 25. januara. O detaljima konkursa u vestima televizije Forum danas nam govori gospodin Ljubiša Vuković, predsjednik Udruženja penzionera Prijepolja. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu i mislim da je značajno za naše penzionere ovo što ćete vi plasirati u lokalnoj javnosti. Ove godine je ovaj konkurs otvoren nešto ranije i rok je, čini mi se, nešto kraći da se penzioneri i penzionerke prijave. Šta su kriterijumi koje moraju ispuniti da bi se prijavili za ovaj konkurs? Pa evo, osnovni kriterijumi su približni kao i prethodnih godina uz određene izmjene na koje ću ukazati. Ove godine vi ste lepo nagovestili, pravo na konkurisanje znatno ranije, više od mjesec dana, i konkurs traje kraće vrijeme, znači do 25. se prijave mogu podneti. Prijave se podnese udruženju uz obavezno dostavljanje čeka za penziju, odnosno dokaza iz banke ako je inostrana penzija. Stiču inostrani penzioneri pravo, naravno do cenzusa koji ste ukazali, ako imaju penziju do tog iznosa i donesu dokaz o iznosu penzije iz inostranstva, a imaju stalno prebivalište u Republici Srbiji. Znači, oni su isto tretirani na jednak način. Kurs se evra ili valute preračunava na stanje u banci 31. decembra. Ovo što je bitna novina odnosi se da penzioneri ove godine će imati pravo, jer je pravilnik penzionog fonda izmenjen, da imaju pratioca. Naravno, oni penzioneri koji su do sada ostvarili pravo za tuđu pomoć i negu, oni će imati pravo da dobiju pratioca koji će imati isto besplatan 10-dnevni smještaj u cilju zaštite i čuvanja osobe koje su povereni. Osnovni kriterijumi i polazišta su zasnovana na tome da neće moći da koriste ovo pravo oni koji su zadnje 4 godine iskoristili. A u našoj opštini u zadnje 4 godine, mi imamo egzaktne podatke, iskoristio je to pravo 398 penzionera
od oko 1500 koliko je konkurisalo. Znači, do sada je svaki četvrti u proseku za ove 4 godine to pravo stekao. I moram ukazati, što je jako značajno, da se u momentu podnošenja dokaza, to znači čeka i popune obrasca u udruženju, popune prijave, određene dokumentacije, penzioner izjašnjava da nema drugo primanje osim ono koje je na čeku prikazao. U protivnom, ako se pokaže, on gubi taj status. Drugo bi zamolio da se ne javljaju penzioneri koji nemaju to pravo i ne mogu ga ostvariti. Oni mogu da se jave formalno i da konkurišu, ali neće imati uslova jer sve se kompjuterski prati i obrađuje. Da ukažem i to da mi imamo situaciju da penzioneri su često nezadovoljni rang listom i uvijek nastojimo da obrazložimo zbog čega. Boduje se sve. Imaju kriterijumi kojima se boduje. Najniža penzija, ako je veća, ide 80% tog proseka, pa zatim 70%. Svaka kategorija od 10 tih razlike procenata vuče određen manji broj bojena. Znači, sa najnižom penzijom ima 40 bodova. Za svaku godinu staža koju je ima u radnom odnosu penzioner ili naslednik penzije, on ima 1 bod. Svako od nas može da preračuna koliko bodova će imati i godinu dana na godine korišćenja penzije. Znači da mi praktično u startu možemo da znamo kakva je situacija. I naravno, ako konkuriše 600, kao što je prošle godine 625, a svaki šest je dobio to mesto, mi smo imali relativno mali broj odobrenih mesta. Nadam se ove godine da ćemo imati nešto veći broj, jer je prema ovom što smo jutros upoznali, dobili smo jutros dokumentaciju, izvjesno da će biti za ovu namjenu ove godine regresirano dosta veći iznos sredstava. I očekujemo sigurno da to bude više od ovih 106 koje je bilo prošle i 105 preprošle godine. Znači da će biti vjerovatno uslovi nešto povoljniji. Ostali uslovi su približno isti kao i prošle godine. Naši penzioneri iz naše opštine imaće pravo da konkurišu. Konkurišu svi penzioneri, nezavisno da li su članovi udruženja. Članstvo udruženja nije prepreka da svaki penzioner koji ispunjava druge uslove bude stekne to pravo. Tako da ćemo moći da konkurišu penzioneri u 7 specijalističkih bolnica, odnosno centara za smeštaj. To su Čajetina, Zlatibor, Čajetina, zatim Ivanjica, Gornja Trepča, zatim Vrnjačka i Mataruška banja i Novi Pazar. Znači, to su banje koje su i prethodnje godine bile u opticaju. Svaki penzioner će imati pravo da se prijavi za 2, odnosno 3 banje, čak i van ovog delokruga u slučaju da ima neki razlog. Ukazujem da penzioneri koji imaju neku vrstu bolesti, imaju dokumentaciju adekvatno lekarsko tome, mogu da je prilože, to utiče na vrstu banje, odnosno specijalističke ustanove za rehabilitaciju, odnosno za oporavak i revitalizaciju u banjama, vazdušne banje itd. Znači, svaka od ovih ponuđenih specijalističkih ustanova ima neke pogodnosti, recimo za štitnu žlezdu na u Čajetini, za mišiće, astrofiju i određene u Novopazarskoj banji. Znači, gleda se ta vrsta bolesti, utiče na izbor banje, ali ne utiče na bodove. Ne utiče na bodove, znači bodovi su po ova 3 osnova koje sam kazao. Prethodnih godina ste naglašavali i to da troškove, odnosno troškove prijevoza, penzioneri i penzionerke koji odu u banju treba da nadoknade upravo tamo u banji, jer je bilo slučajeva da su se javljali vama u udruženje da kasnije nadoknade te troškove. Sve je propisano. Mi smo stalno u tom intervencijalnim molili penzionere. Pre polaska, ko ima prevoz iz Prijepolja, kupuje autobusku ili voznu kartu i u dolasku u banju, pri dolasku u banju, on stiče pravo da nadoknadi putne troškove u celosti i dolazak i povratak. Znači, sve Republički fond finansira. On sklapa fond, ugovor sa odgovarajućim specijalističkim centrima za rehabilitaciju Banjsko-vazdušne banje i oni zaključuju sva ta međusobna prava. Sad smo dobili cenovnik tih usluga po jednom penzioneru dnevno. Znači,
može da se orijentacijno utvrdi koliko to će koštati 10 dana boravka u toj ustanovi zdravstvenoj u kojoj dobiju pravo. Mi očekujemo da će se ove godine javiti veliki broj penzionera I da neće svi oni biti zadovoljeni, ali verujte da se ta rang lista utvrđuje jedinstveno u sistemu kompjuterskom I sa svim elementima. Desi se izuzetno da se nekom neki dokument ne uvaži ili da se u potpunosti bodovi ne obračunaju tačno, ali to su retki slučajevi. Uglavnom se tačni rezultati, ja bih zamolio naše penzionere da imaju razumevanja za taj sistem vrednovanja. Po meni, taj sistem bodovanja je sasvim realan I objektivan I on stavlja u jednak tretman. Najteže pada kad dođu penzioneri sa 20-30 godina penzionerskog staža I kažu eto nikad ne mogu da dobijem dok drugi dobio je više puta. Sada se I to menja. Ako je neko u zadnje 4 godine koristio, neće moći to pravo bez obzira što ima nisku penziju ili ima veliki broj godina dugo koristi penziju, neće moći da koristi ove godine to pravo. Gospodine Vukoviću, hvala vam što ste bili gost Vesti. Mislim da smo dali neke važne... Mislim da će koristiti za našu populaciju, da će koristiti ova informacija koju ćete vi dati I verujemo već od sutra da ćemo imati zahteve koje treba popuniti. Hvala I vam. Hvala vam. Košarkaški savez Srbije osmi put je zvanično proglasio najbolje košarkaša I košarkašicu godine. Najviše glasova od predstavnika sportskih redakcija dobili su Bogdan Bogdanović I Aleksandra Crvendakić, čime su nagrađeni za sve ono što su činili, kako u nacionalnom dresu, tako I u svojim klubovima. Kao I prethodnih godina, sportski novinari renomiranih I tiražnih štampanih medija, specijalizovanih sajtova, portala I emisija, nacionalnih radio I televizijskih stanica, njih 40, izabralo je najbolju srpsku košarkašicu košarkaša u prethodnoj kalendarskoj godini. Članica mađarskog Šoprona, Aleksandra Crvendakić, drugi put u karijeri izabrana je za najbolju srpsku košarkašicu. Zahvalila bih se svima koji su glasali za mene I naravno mojim saigračicama I trenerima, koji su također deo ove nagrade I koji me guraju da budem sve bolje I bolje iz godine u godinu. Naravno, najvažnije je moje porodici I mojim najbližima koji su, mislim, onako da su se naoružali strpljenje za mene prošle godine I pružili mi puno ljubavi I podrške. Treći put ova nagrada otišla je u ruke beka Atlante Hawksa Bogdana Bogdanovića, koji je ovo priznanje zaslužio liderstvom u timu koji je osvojio srebrnu medalju na svetskom prvenstvu u Manili. Nažalost, ja neću biti tu s vama da prisustvujem ovom događaju, ali evo ovim putem da vam se svima zahvalim Savezu I svim sportskim novinarima koji su glasili za mene u odabiru najboljih igrača ove godine. Izuzetna je čast I privilegija. Predsednik Košarkaškog saveza Srbije Predrag Danilović istakao je da je 2023. Godina rezultatski bila veoma uspešna, a osvrnuo se I na ono što nas očekuje u ovoj godini. Savez će kao I prethodnih godina dati maksimum da svim selekcijama obezbedi najbolje uslove za pripreme, a verujem da će I naše mlađe ženske I muške selekcije imati isto tako uspešno leto. Naravno, u centru pažnje bit će olimpijske igre u Parizu. Nadamo se da ćemo biti u prilici da se svi zajedno radujemo nekim medaljama. Kao I svake godine, Košarkaški savez Srbije dodelio je I specijalne nagrade za najveća dostignuća u minuloj godini. Jedan od dobitnika ponovo je reprezentacija Srbije u basketu 3x3, koja je još jednom osvojila titulu evropskog I svetskog prvaka. U ime svih članova igrača I stručnog štaba želeo bih se zahvalim svima koji su učestvovali u ovom uspehu I Košarkaškom savezu koji je podigao nivo svesti o važnosti ovog sada profesionalnog već duga godina I olimpijskog sporta. Ovo jesu zlatne medalje, međutim one su bile sve u nekom sklopu priprema za olimpijske igre I nadam se da se sledeće godine vidimo ovde sa medaljom istog sjaja. Dobitnik druge specijalne nagrade je juniorska reprezentacija Srbije koja je osvojila zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u Nišu. Ono što je negde najvažnije, najveća zahvalnost igračima. Oni su ti koji su izneli sve na samom turniru uz određene povrede koje su imali, to treba da se kaže, pa su neki, nažalost, posle toga I preneli to na početak svojih priprema, ali su svi zajedno to izgurali I mislim da smo timski napali uspeh I zajedno došli do zlatne medalje.
Ovom prilikom dodeljena su i dva specijalna priznanja. Prvo priznanje otišlo je u ruke čoveku koji decenijama brine o zdravlju seniorske reprezentacije Srbije, profesoru doktoru Draganu Radovanoviću, dok je drugo priznanje dodeljeno Mozart fondaciji za veliki doprinos popularizaciji i razvoju srpske košarke. Zbog značajno nižih temperatura koje su najavljene za danas i naredne dane, iz policijske uprave u Prijepolju apeluju na vozače da adekvatno pripreme svoja vozila za put i da obavezno koriste zimsku opremu. Podsjećaju da je u postojećim vremenskim uslovima, kada su na putu sneg, led ili poledica, obavezno korišćenje zimskih pneumatika, čija dubina šare ne sme biti manja od 4 mm, dok su na putevima van naselja obavezan deo zimske opreme i lanci za sneg ili drugi uređaj za povećanje trakcije. Ministarstvo unutrašnjih poslova također apeluje na vozače da brzinu kretanja vozila prilagode postojećim vremenskim uslovima, da drže veće odstojanje i da ne ugrožavaju sebe i druge učesnike u saobraćaju prebrzom vožnjom i nepropisnim preticanjem. U četvrtak će biti hladno, ali bez padavina. Minimalna temperatura -7, maksimalna dnevna 3 stepena. Biće umereno oblačno i bez vetra. U petak još hladnije i do -10 stepeni, ali i dalje bez padavina. Slabu susnežicu i sneg meteorolozi najavljuju za ponedeljak, ali i blagi porast temperature. Vikend akcija u Voli marketima. Paladin Gouda, polutvrdi punomasni sir, 999 dinara po kilogramu. Milka, mlečna čokolada sa Oreo keksom, 300 grama, 269. Remix Knjaz, više ukusa, liter i po, 119. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Viseći most na Limu u Prijepolju kao simbol grada čeka sanaciju. Urađen je laborat koji je pokazao značajne oštećenja. Broj rođenih u 2022. godini u Prijepolju manji za 152 od broja umrlih. Najčešći uzrok smrtnosti su bolesti sistema krvotoka. Otvoren konkurs za besplatnu banjsku rehabilitaciju za penzionere i penzionerke sa primanjima nižim od 39.850 dinara. O konkursu razgovaramo sa predsjednikom Udruženja penzionera Prijepolje Ljubišom Vukovićem. Kapiten košarkaške reprezentacije Bogdan Bogdanović i standardna članica ženskog tima Srbije Aleksandra Crven-Dakić proglašeni za najbolje u 2023. godini u tradicionalnom izboru Košarkaškog saveza Srbije. Zbog značajno nižih temperatura koje su najavljene za danas i naredne dane, iz policijske uprave u Prijepolju apeluju na vozače da adekvatno pripreme svoja vozila za put i da obavezno koriste zimsku opremu. U četvrtak hladno i bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 3 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.